Draga braćo, danas ćemo uz Allahovu subhanahu wa ta'ala pomoć progovoriti nešto o Isra wal Mi'raj. Isra, putovanje iz Mekke do Palestine, a Mi'raj, uzdignuće iz Palestine na nebesa. Kome se ovo dogodilo? Dogodilo se Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Najboljem, najodabranijem Allahovom subhanahu wa ta'ala robu. Zbog čega govorimo baš sad o ovoj temi? Zato što se ovaj događaj dogodio u mjesecu Ređebu. Tačnije, krajem mjeseca Ređeba. Neki sam slušnjaci kažu 25. ili 27. mjeseca Ređeba. E onda, insan polako se priprema faktički za Ramazan. Spominju se ovi neki događaji da bi čovjek napunio svoju dušu i pripremio se za Ramazan. Šta se zapravo dogodilo toga dana ili u tom trenutku? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem doživio je ovaj veličanstveni događaj pred samu hidžu. Šta je hidža? Hidža je trenutak kad je morao Allahov poslanik da napusti Meku, faktički da pobegne iz Mekke. Da pobegne iz Mekke, da spasi svoj život, da spasi muslimane i one koji su bili uz njega. Protjeran je iz Mekke. Prije toga događaju se dva velika, velika događaja. Prvi događaj jeste da je preselio njegov amidža, Ebu Talib, koji ga je štitio od mušrika. Nisu mogli lahko da mu priđu. Nije dao da ga ubiju, da ga pogube. Iako nije bio musliman, pazite, Ebu Talib nije bio musliman, ali je govorio, ko podigne ruku na Muhammeda, moje pleme kreće u borbu protiv toga. Idemo da ratujemo, nema druge. Štitio je Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a nije htio da primi islam. I to je bilo faktički olakšanje Allahovom poslaniku da i dalje boravi u Mekki i nisu smeli da ga ubiju, da ga likvidiraju. Kad je Ebu Talib preselio, odmah je počelo spletkarenje i pokušaj da ubiju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Više se nisu bojali da će Muhammedovo pleme sallallahu alejhi ve sellem biti snažno i jako da udari na njih. Drugi veliki događaj koji se dogodio, preseljenje njegove hanume Hatidže, koja ga je financijski pomogla. Žena koja je prva primila islam, žena koja je non stop bila uz njega, žena koja nije dala ni jednog trenutka da čovjek bude tužan, da čovjek, kao što je bio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pored toga vi znate, najodabrani je Allahov rob, ali bio bi nekad tužan kad bi se nešto dogodilo da neće ljudi da primi islam. Ode, poziva i vraća se tužan, neće ljudi da prihvate vjeru. Dugo je tekao taj period, subhanallah. Nekad nama bude čudno, mi sad hoćemo nekog da posavjetujemo. I mi se to napunili na energije pozitivne, mi krenuli, hoćemo mi to njega da uputimo, da ga usmerimo. On nas ne da 2%. I ti se vratiš i bude ti krivo. I kažeš, da, ja hoću budala da ga posavjetujem, gdje on se ponaša. Ja hoću da mu kažem ono što je dobro, gdje on. Pa nisu htjeli da prihvate od Muhammeda, ko si ti da prihvate od tebi ili od mene. Od Muhammeda koji je imao najbolji način, najljepši pristup ljudima, koji je direktno imao Allahov govor u sebe kojima Allah smondora dao. Slavo mu Kur'an, najljepši metod. I nisu ljudi tako lahko prihvatili, nego trajala borba i borba. Trajalo godinama i godinama. Da bi na kraju arapsko poluostrvo prihvatilo Allahovu subhanahu ta'ala vjeru. Zato kažem, žena koja je bila uz njega, događa se trenutak i ona je preselila. Ostaje Muhammed sa sve bez dva velika pomagača. I onda hoće Allah subhanahu ta'ala da mu kaže, o Muhammede, ako si izgubio oslonac na dunjaluku, tvoj kamidžu, tvoju ženu, ne zaboravi da je gospodar svih svjetova uz tebe. Ne zaboravi da su nebeska carstva uz tebe. Ne zaboravi da su meleki uz tebe. Ne zaboravi da si na putu, kao i svi drugi poslanici koji su imali iskušenja i žrtvovali i rizikovali da bi stigli do kraja. I onda uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala šalje meleka koji je otvorio prsa Allahom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, iščistio, pripremio, oprao da bi ga uzvišeni Allah uzdigao na nebesa. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu, znači ovaj se događaj opisuje u Kur'anu. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Neka je slavljen onaj gospodar Allah subhanahu wa ta'ala
koji je u jednom trenutku noći preveo svoga roba iz Mekke do Palestine, do Mesdžidul Aqsa, tako zove Mesdžidul Aqsa, oko koga smo učinili da bude blagoslovljeno poseban, posebna zemlja, blagoslovljena zemlja Palestina, Mekka, Medina, Palestina. To je blagoslovljena zemlja oko kojeg smo, oko te džamije smo učinili da bude blagoslovljeno, da bi pokazali Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem naše ajete, naše znakove. Innehu huve semi'ul basir, Allah subhanahu wa ta'ala sve čuje i sve vidi. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u toj noći kada je trebalo to da se dogodi, kažu, bio je kod svoje hale, kod svoje tetke po ocu. Pa odjednom Allah subhanahu wa ta'ala poslao meleka koji ga je uzeo, stavio ga na jahalicu koja je bila prevozno sredstvo poslanicima, burak. Kaže Allahov poslanik, taj burak leti koliko može da vidi insan svojim okom daljine, kaže, ona toliko kao skok pravi. Stigli su u jednom trenutku ili u tili čas stigli su do Palestine. Kad su stigli do Palestine, Allahov poslanik je po prvi put mogao da gleda, da vidi šta se dešava oko Palestine, jer čuo je za Palestinu, čuo je za Bejtul Maqdis, čuo je za Kuc, čuo je sve to, a nikad nije vidio svojim očima. Pa je imao priliku da vidi šta se dešava u toj drugoj svetoj zemlji. Nakon toga uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala odlučuje da uzdigne Allahovog poslanika sa stijene, ono žuto kupe što jako prisijava u Palestini, što gledate, to je ispod njega je ta stijena odakle je uzdignut Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Stoji gdje Allahov poslanik tu klanjao Allahovim poslanicima, da im je klanjao, predvodio namaz. Nakon toga počinje uzdignuće prema nebesima. Na prvo nebo stigo je melek Džibril koji je nosio Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa je pokucao. Pa bi upitano, ko je? Kaže Džibril, ko je još s tobom, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pazite, kažu učenjaci, moglo je sve ovo da se dogodi, da brzo ode Allahov poslanik odmah. Ali Allahova mudrost da vidi Allahov poslanik, da se zbog njega u tom trenutku otvaraju nebeska vrata. Otvaraju nebeska vrata da može onda nastavi dalje. Kaže, na prvom nebu susreo je Zekeriju, Allahovog poslanika. Pa mu Zekerija reče, dobro došao o Allahov poslaniće, dobro došao o dobri robe moj brate. Nakon toga nastavlja se dalje, opet pokucaše, otvoriše se vrata, pa sretoše Isa alejhi selam. Isa alejhi selam koji će pred kraj ovoga svijeta ponovo da se vrati na dunjaluk. Jedini poslanik koji će se ponovo vratiti na dunjaluk jeste Isa alejhi selam, jer nije dovršio svoju misiju. Treba da dovrši svoju misiju do kraja. Pa mu isto reče, dobro došao brate moj, dobro došao veliki čoveče. Nakon toga bi uzdignut Allahov poslanik Muhammed sa treće nebo, pa srete Jusuf alejhi selam. Pa ista situacija, dobro došao brate moj, na četvrto nebo stiže do Idrisa, Idrisa alejhi selam. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, i podigli smo ga na visok stepen. Pa jeste Idrisa alejhi selam na visok stepen, četvrto nebo. Posela mi Allahovog poslanika i nastaviće dalje put. Sižu do petog neba, na petom nebu Harun, Musaov brat. Harun koga je njegov narod mnogo voleo, a Musa a.s. nisu voleli, a on im je bio glavni. Ali više voleli Haruna nego Musa, Harun bio blaži malo od Musa, pa kaže više hrlili prema njemu. Nakon toga na šesto nebo nađe Musa a.s. Vidjet ćete posle koliko je Musa odradio veliku ulogu u cijelom ovom događaju. Na sedmo nebo nađe Ibrahima alejhi selam, Halilullah, onaj koga je Allah posebno uzdigao na sedmo nebo. Kaže, naslonjen na Kjabu nebesku. Na nebu ima Kjaba koja je tačno iznad ove Kjabe. Zove se Bejtul Ma'mur. Svaki dan, kaže, tu uđe po 70.000 meleka, obavi tavav i više ne može da ih padne nikad do kraja svijeta, ti isti da se vrate tu. Toliko ih ima. Slave Allaha subhanahu wa ta'ala, u Kur'anu stoji, na nebesima nema ni pedalj, a da na njemu nema melek ili klanja na ruku, ili je na seždi, ili dovi, i ibadet čini Allahu subhanahu wa ta'ala. U hadisu Allahov poslanika stoji da se čula škripa nebesa, pa rekože, šta je ovo? Kaže lopsnik, kako da ne škripe toliki meleki Allaha slave na nebesima.
mi smo najmanja zajednica, mi smo niko i ništa, opet se oholimo. I opet se oholimo, opet nismo spremni da radi sebe budemo pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa kaže Allahov poslanik, a ja najviše ličah na Ibrahima alaihissalam. A ja od svih poslanika najviše ličah na Ibrahima alaihissalam. Znači sličan bio kao Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Nakon toga Allahov poslanik imao je priliku što nije imao nikad niko. Stigao je do Sidretul Munteha, do posljednje granice gdje iko ikad mogao da stigne. Pa je nastavio dalje bez Džibrila. Kaže Allahov poslanik kad su ga pitali, Allah poslaniće, jesi li vidio Allaha na nebesima kad si bio? Kad si bio uzdignut na nebesima, vidjeli ti Allaha ili ne vidio? Kaže Allahov poslanik, nurun en nara. Svjetlost, ogromna, jaka svjetlost, kako da je vidim? Kako da vidim jer nisam mogao do te mere, odnosno ne mogu da izdržim da gledam u tu svjetlost. Zato naše vjerovanje, ispravno islamsko vjerovanje jeste dok traje ovaj svijet niko ne može vidjeti Allaha subhanahu wa ta'ala. A posebna nagrada vjernicima bit će kad presele na nome svijetu da gledaju Allaha subhanahu wa ta'ala. Musa a.s. reče u gospodaru, pokaži mi se da te vidim. Pazite, Musa a.s. Allaho poslanik voleo da vidi Allaha. Allaho poslaniće, odnosno ovog gospodaru, pokaži mi se da te vidim. Kaže mu uzvišeni Allah subhanahu wa Musa, kad se budem otkrio, ovaj kuranski ajat, kad se budem otkrio ovom brdu, ako ono ostane čvrsto i postojano, vidjet ćeš me. Kaže, pa se Allah subhanahu wa ta'ala otkrio brdu, pa se brdo u komadiće zdrobilo, Sinajska gora. I dan danas postoji to brdo, zna se kako, u komadiće zdrobilo. Od strahopoštovanja pred Allahom subhanahu wa ta'ala, ljudski pogled, ljudska snaga, ljudsko tijelo nije sposobno da vidi Allaha spontana novome svijetu. I zato kaže Allah poslanik, nurun ennara, svjetlost, kako da vidim? Kako da vidim kad nisam mogao da izdržim, odnosno moje oči to nisu mogli da podnesu. Ali je razgovarao sa Allahom subhanahu wa ta'ala direktno. Musa a.s. je razgovarao sa Allahom na zemlji. Muhammed s.a.s. je razgovarao sa Allahom na nebesima. Pa mu je Allah subhanahu wa ta'ala tad dao određene propise, zapovjedi. Musa a.s. Allah je poslao Tevrat napisan. Tevrat je bio napisan od strane Allaha subhanahu wa ta'ala, zamislite. Stigo je na leuhe, stigo je na ploče Tevrat komplet. Nije Musa a.s. imao svoje pisare. Nije mu stiglo direktno, nego od Allaha stiglo tako napisano sve. Na ovom mjestu je Allahov poslanik direktno dobio propis na nebesima. Koji propis? Pazite, kažu, najbitniji propis za muslimane. Nakon šehadeta nema bitnijeg propisa od toga. A to je namaz. A to je namaz, da čovjek povede račun o namazu. Kaže, 5 vakata namaza propisano je na mirađu. Dok je Allahov poslanik bio na nebesima. Kažu, zbog čega to samo namaz gore propisa, ništa drugo? Zbog bitnosti i povezanosti koja je između čovjeka i Allaha dok se namaz obavlja. Pa stoji kad je uzvišeni Allah propisao namaz, propisao je 50 dnevnih namaza. Pazite, 50 dnevnih namaza. Muhammed s.a.v. je to prihvatio. Pa kad je krenuo da se vraća, kad su krenuli da ga spuštuju, kaže, prije sam spomenuo, Musa je odigrao veliku ulogu. Kaže Musa, o Muhammede, o brate moj, reci mi šta ti je Allah dao. Od blagodati, čim te uzdigao, veliko nešto ti je dao. Kaže, dao mi je namaz i to 50 namaza dnevno. Kaže Musa, o Muhammede, ja sam mnogo muke podnio sa mojim narodom. Mnogo sam muke podnio sa mojim narodom. Iz iskustva znam da tvoj narod to neće moći da podnese. Vrati se i traži olakšicu od Allaha subhanahu wa ta'ala. Moli ga da ti olakša. Pa se vraća Muhammed ponovo. Pa Allah spušta malo. Pa se vraća Muhammed ponovo. Ponovo ga Musa vraća. Kaže, sve dok ga nije dotjerao do 5 dnevnih namaza, a čovjek ima nagradu kao da klanja 50 dnevnih namaza. Nagrada je ostala ista, ali se broj namaza smanjio. Milost Allahova subhanahu wa ta'ala i svoje milosti oslobodio nas je da ne budemo toliko vezani za namaz. Jer ako bi čovjek bio 50 puta da mora da klanja, teško da bi mogao druge stvari da obavlja i da funkcioniše. Ali Allah subhanahu wa ta'ala zna šta radi i kako radi. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ko što rekao, stigo je do mjesta gdje nikad niko stigao nije. Vidio je do tad što nikad niko vidio nije. Ušao je u džennet. Vidio je prvo džennetske ljepote. Vidio je što je Allah subhanahu wa ta'ala pripremio džennetlijama. Vidio je rijeku Keuther.
Vidio je dvorce koji su pripremljeni pa je pitao zašto je ovo, pa mu bi pojašnjeno sve je to za to. Vidio je i osjetio miris žene koja je češljala faraonovu čerku, pa onda i ona i njena porodica bila bačena u proključalo ulje. Faraon je ubio sve redom i nju i njenu decu zato što su poverovali u Musa a.s. Pa kaže Allahov poslanik, osjetio sam miris koji se širi tim prostranstvima. Pa sam pitao, otkud ovaj miris od Džibrile? Pa mi reče, to je miris faraonove sluškinje koja je češljala njegovu čerku. Pa kad je ona prihvatila islam, odnosno Musovu vjeru, to je islam, faraon je ubio nju i svu njenu decu, bacio ih u ulje proključalo, uništio nju, takav način ubio. Kaže dalje, Allahov poslanik je vidio strahote džehennemske, pa je vidio ljude koji sami sebi kidaju kožu i meso sa lica i sa svojih prsa. Pa upita, ko su ovi? Kaže, to su oni koji prenose tuđe riječi sa ciljem da zavade ljude. To su oni koji prenose tuđe riječi sa ciljem da zavade ljude. Pa je vidio čovjeka koji plivaše u gnoj. Davi se, znači, u gnoj, pliva i davi se u gnoj. Pa bi pitano, taman da dođe do obale, kaže, ga opet gađaju, ponovo se vrati, ponovo se davi u gnoj. Pa pita, ko je ovaj? Kaže, to je onaj koji je pio alkohol na ovome svijetu, koji mu je bio zabranjen. Pa je vidio ljude koji su bili okačeni za svoja stidna mjesta, polne organe. Pa pita, ko su ovi? Kaže, to su oni što su išli na haram način, a Allah im je dao na halal. Pa je vidio s druge strane da su isto ta skupina, da su jeli ucrljato, pokvareno meso, a pored sebe imali su ono što je bilo sveže i lijepo. Pa upita, a ko su ovi? Kaže, ista skupina koja je to radila, danas se kažnjavaju na ovome svijetu na takav način. Allah im je dao halal, oni su skrenuli i otišli u haram. Pa je vidio Muhammed s.a.v. mnogo čudnih stvari, o kojima kad se vratio, obavijestio je svoj narod, obavijestio je šta se sve dešavalo. Kaže, vidio je čak Allahov poslanik i onoga koji nije ili koji je odbacio namaz. Nakon propisivanja odbacio namaz. Šta se s njim dešavalo? Kaže, razbijali bi mu glavu, pukla bi mu glavu komate, pa bi mu se ponovo spojila glava, pa bi mu ponovo razbili glavu. Kaže, ko je ono, Džibrile? Kaže, to je onaj koji je poginjao glavu pred ljudima, kad bi sreo da se pita, pogne glavu, a kad je trebao Allahu da pogne glavu, da padne na seždu, nije htio da savije svoju glavu, nego je ostao ohol i gord. Pa mu se danas na ovakav način razbija njegova glava koja je pogrešno na dunjaluku se savijala pogrešnim osobama, odnosno na pogrešan način, a nije se savijala pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Nakon toga, kad je Allahov poslanik završio, vidio sve što se dogodilo, vraća ga uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, napunjen pozitivnom energijom, vidio, čuo Allahov subhanahu wa ta'ala govor, vidio čuda koje Allah subhanahu wa ta'ala ili blagodati i kazne koje Allah subhanahu wa ta'ala pripremio za onaj svijet, vraća se Allahov poslanik Muhammed sa svim ponovo u Meku. Na putu do Mekke susreo je Allahov poslanik Muhammed sa svim jednu karavanu. Karavana koja je bila podaleko, niko nije znao kad će stići u Meku, šta će biti. Pa kad je stigao Allahov poslanik i kad je obavijestio mušrike Mekke, mušrike koji nisu vjerovali, kad je ih je obavijestio o tome, normalno oni nisu htjeli to da prihvate. Kažu, mi ne možemo u to da ti vjerujemo. Kaže Ebu Bekr, ali ja vjerujem sve ovo što je Muhammed spomenuo. Kako vjerujem? Pazite ovo sad. Kako vjerujem u sve ovo što je Muhammed spomenuo? Vjeruješ li u Allah? Kaže, vjerujem. Vjeruješ li u Kur'an? Kaže, vjerujem. Kako ne vjerujem u Kur'an? Vjeruješ li u Muhammeda kao Allahoposlanika? Vjerujem. Pa kako da mu ne vjeruješ što priča? Vjeruješ da ti stiže objava od Boga, Kur'an stiže od Boga, to sve vjeruješ, a ne vjeruješ kad ti priča Muhammed da mu se ovo dogodilo. Kaže Abu Bekr, sve je ovo drugo manje što se događa sad trenutno od ovoga što sam prije povjerovao, da je Allah jedan i jedini, da može da radi što on subhanahu wa ta'ala hoće i niko ne može da uradi ono što on radi. Kad sam u to povjerovao, za mene više sve ovo drugo, sitno, odnosno sve ovo drugo da povjerujem, manja stvar. Pa kaže Allahov poslanik, doista si ti as-sidiqo. Ti si onaj koji zaslužuješ najbolji nadimak, ti si onaj koji prvi povjeruješ u sve što se dogodi, ti si prvi koji prihvatiš sve što se kaže. Nakon toga mušrici Mekke rekoše o Muhammede, ako smatraš i tvrdiš da si bio u Palestinu, opiši nam šta si vidio tamo
Imamo naše ljude koji su bili tamo, sve znaju šta ima. Nemoj da griješiš. Ako jednu stvar pogriješiš, nećemo ti vjerovati. Kaže Allah, poslanik zatvori oči i poče da im ređa šta je sve vidio. Allah subhanahu wa ta'ala mu daje da vidi, odnosno sve to što je opisao, samo su klimali glavom i govorili, istinu si vidio, to je tu. To se tu nalazi, to se tu nalazi. Istinu si vidio, bio si. Pazi, bio si, a znaju da nikad nije bio, što kažu, kao obični putnik, nego je bio na poseban način kojim je Allah subhanahu wa ta'ala počastio Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa čak reče Allahov poslanik, za toliko i toliko dana stići će vam ta i ta karavana. Noćer su bili tačno tu i tu na tom mjestu. Kad dođu, pitajte, jer ja kad sam prolazio pored njih, vidio sam. Pa je stigla ta karavana, pa su pitali, jeste li bili tad i tad tačno tu i tu? Kaže, da, tako onom Allaha, bili smo tačno tu i tu na tom i tom mjestu. U to i to vrijeme, kaže Allahov poslanik, rekao sam vam da sam i vidio na tom mjestu. Muslimani su, alhamdulillah, povjerovali. Muslimani će do sudnjeg dana ovo vjerovati. Oni vjeruju da je Allahov poslanik ne samo duhovno bio na mirađu, nego vjeruju da je Allahov poslanik Muhammed s.a.v. i tjelesno i duhovno bio na mirađu. Vjeruju da im je najosnovnija stvar nakon šehadete namaz. Vjeruju da im je to uzdizanje kod Allaha subhanahu wa ta'ala svakodnevno po pet puta. I znaju koliko je čvrsta ta veza i trude se da ne pokidaju tu vezu između njih i Allaha subhanahu wa ta'ala, jer kažem ponovo i podlačim, da nije toliko bitan namaz, ne bi bio propisan na nebesima. Rekao ovo što čujete, molim Allaha subhanahu wa ta'ala da oprosti meni, vama i svim muslimanima širom svijeta. Amin ja rabbel alamin.